Veliki pozdrav poštovani gledalci Zvezda TV i dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Juče smo svedočili ubedljivoj pobedi fudbalera Baraka Bahara, odnosno našeg prvotimaca protiv Kruševačkog Napretka u okviru drugog kola Super lige Srbije. Uživali smo u prelepim golovima. Međutim, u subotu 5. avgusta, takođe na kanalu naše televizije, posmatrali smo duel našeg razvojnog tima, odnosno grafičara, koji je savladao Metalac rezultatom 3:1 na gostujućem terenu. Ono što je karakteristično za ovaj duel jeste da Marko Nejić poslao čak 11 igrača koji ispunjavaju pravilo bonusa od prvog minuta na teren, što je veliki uspeh ne samo za naš razvojni tim, nego za celu omladinsku školu fudbalskog kluba Crvena zvezda. Fudbaleri grafičara savladali su Metalac u prvom kolu Prve lige Srbije u Gornjem Milanovcu rezultatom 3:1 pogocima dvostrukog strelca Andreja Petrovića i jednim golom Strahinje Stojanovića. Nije krenulo najbolje po izabranike Marka Neđića s obzirom da je već u 13. minutu dosuđen 11-terac nakon sporne situacije za domaću ekipu. Ipak to nije sprečilo Ivana Gutešu da bude bolji od Miloševića, koji je uputio udarac sa bele tačke i tako da dodatan vetar u leđa ekipi grafičara za nastavak meča. Samo 2 minuta kasnije Andrej Petrović je iskoristio sjajnu povratnu loptu Veljka Mladenovića i na prelep način doveo grafičar u prednost i tako postigao svoj prvi pogodak u seniorskom fudbalu na zvaničnim mečevima. Igrao se 43. minut kada je Bojan Aleksić poravno rezultat, a sa rezultatom 1:1 se i otišlo na pauzu. U nastavku igre već u prvom minutu Milenko Mijatović je povukao sjajan kontranapad po desnom boku, uputio oštru loptu na peterac, tamo je bio spretan Andrej Petrović koji je postigao svoj drugi gol na meču i tako ponovo doveo u prednost naš razvojni tim. U 51. minutu konačan rezultat je postavio Strahinja Stojanović koji je iskoristio odbitak nakon šuta Veljka Mladenovića, izbio sam 1:1 sa Premovićem i bio rutinski realizator. U nastavku meča videli smo bezidejan Metalac, pre svega sjajnom postavkom najmlađeg tima u Prvoj ligi Srbije, dok je predvodnik u defanzivnoj liniji bio Fejvo Rogbu, koji je uz Andreja Petrovića najbolji igrač ovog meča. Grafičar je prvu prvenstvenu utakmicu startovao sa čak 11 igrača koji ispunjavaju pravilo takozvani bonus fudbalera. U sezoni koja je upravo krenula po propozicijama takmičenja, igrači koji su rođeni zaključno sa 2002. godinom se ubrajaju u gore pomenutu grupu, a tim grafusa je u proseku imao tek nešto više od 18 godina. Prema izboru jednog od najperspektivnijih fudbalskih stručnjaka u našoj zemlji, Marka Neđića, ekipa sa Senjaka izašla na teren u sledećem sastavu. Ivan Guteša, golman rođen 2002. godine, je proveo 90 minuta na golu. A čuvar mreže rođen u Vršcu je dokazao odbranom 11-terca kako je maestralno čita penale. Pored Guteše, najiskusnije ekipi su bili kapiten grafičara Filip Vasiljević i napadača Veljko Mladenović. Oni su generacija sa mladim golmanom. Defanzivnu liniju su krojili Boris Matić, mladić rođen 2004. godine, koji igra na poziciji desnog beka. Kraj leve aut linije je dejstvovao 2 godine mlađi David Đurić, koji je direktno iz kadetske selekcije prekomandovan u seniorski fudbal, a ujedno je i reprezentativac naše zemlje. Štoperski tandem su krojili Aleksej Vukičović i Fejvo Rogbu. O Vukičoviću nije previše potrebno trošiti reči, s obzirom da je u proteklih 6 meseci stasao u sjajnog defanzivca. Rođen je 2005. godine, a prošle sezone u omladincima Zvezda je davao golove u Ligi šampiona sa mladi. Njegov parnjak, internacionalac Nigerije, Fejvo Rogbu, je prototip centralnog beka koji ne mogu tako lako da se pronađu na fudbalskom tržištu. Snažnija mu je leva noga, dobro se pozicionira i siguran je na lopti, što su odlični preduslovi za dalji razvoj. Pored Filipa Vasiljevića, u veznom redu su igrali nekadašnji kapiten čuvene zvezdine klase 2003 Marko Ćurić, a đak naše fudbalske akademije predstavlja pluća tima. Dvostruki strelac protiv Metalaca Andrej Petrović je rođen 2006. godine, takođe je preskočio omladinsku ligu Srbije, a malo mu je trebalo da zablista u prvoj ligi, takođe nastupa za reprezentaciju Srbije. Po krilima su dejstvovali Milenko Mijatović i drugi strelac na duelu Strahinja Stojanović. Oni su rođeni 2003. godine,
a timu je nedostajao mladić koji je rođen 2007. Andrija Maksimović, koji se smatra za jednog od najtalentovanijih mladih igrača u našoj zemlji. Kao i svake sezone ulazimo sa naravno namjerom da pobedimo, da odigramo što bolje. Imamo dosta mladih igrača, dosta novih igrača. Na pripremama su pokazali da treba da ostanu tu u prvom timu grafičara, da se dodatno razviju kako bi ubrzali taj proces sazrevanja iz omladinskog fudbala u seniorski. Nema dileme da je grafičar prava fabrika igrača, a brojni primjeri fudbalera poput Kosta Nedeljkovića, Jovana Šljivić, Jovana Mijatović, Nikole Kneževića, Stefana Leković, Nikole Mituljikić, koji su trenutno u prvom timu Crvene zvezde, to dokazuju, jer su upravo ovi momci kroz kaljenje u grafičaru stasali u prave fudbalske profesionalce. Nakon ove utakmice dolazimo do činjenice, a ona jeste da je grafičar najmlađi tim koji je ikada nastupao u prvoj ligi Srbije, što je naravno činjenica za ponos, ne samo grafičara, već i omladinske škole fudbalskog kluba Crvena zvezda i našeg prvog tima, jer znamo da je upravo kroz kaljenje u grafičaru veliki broj igrača dolazi do severne tribine, odnosno do terena, gde treniraju redovno zvezdani prvotimci. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Tema dana, a vi svakako ostanite uz kanal Zvezdne televizije. Veliki pozdrav i prijatno!